Protekla školska godina jedna je od najuspješnijih u istoriji osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima. Na drvetu ponosa škole nalazi se 111 jabuka pametnih i dobrih đaka koji su ostvarili različite uspjehe na opštinskim, okružnim i republičkim takmičenjima. To znači da je svaki sedmi učenik škole doneo neko priznanje, odnosno osvojio neku diplomu. Ove godine imamo 76 učenika koji su imali postignuće od prvog do trećeg mesta na sva tri nivoa takmičenja, od opštinskog do republičkog, i sa njima naravno 40 mentora. Jedna od najmlađih, ali ne manje uspješnih, je Minja Prijović. Minja je osvojila drugu nagradu na matematičkom takmičenju Misliša sa 55 od 60 maksimalnih bodova. U školi sam se bavila, na primjer, Mislišom, kengurom. Jako mi je bila zabavna, a van škole sam na baletu, folkloru i na NTC-u. Ajde nešto više o baletu. Pa, jako je elegantno i meni je to super. Jako volim tad igram. Onako kad sam tek zaigrala, već mi je bilo malo bolje kad sam igrala. I šta si još rekla? Ajde nešto još. I folklor mi je jako dobra igra, zato što tamo se igra, budem vesela, a i malo mi je super i balet i folklor su mi omiljena stvar. Izuzetno je slobodna, druželjubiva, jako voli da pomogne drugoj deci, u svakom smislu reči, od toga da li da podeli užinu sa nekim ili da pomogne nekome da reši neki zadatak, ali izuzetno jedno druželjubivo i srećno, veselo dete. Uglješa Lukešević je osvajao brojne nagrade na takmičenjima, a posebnu sklonost pokazuje prema informatici, iz čega je osvojio prvu nagradu na republičkom takmičenju. Osvojio sam prvu nagradu sa državnog takmičenja iz informatike i u toku celog vremena od početka takmičenja predstavljao sam celu našu opštinu, a na kraju na državnom, kao i našu autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Mladi sportista Konstantin Dragaš osvojio je prvo mesto na regionalnom školskom prvenstvu Vojvodine i učestvovao na olimpijskim sportskim igrama učenika Republike Srbije u Novom Sadu. Ja treniram judo i bio sam na regionalnom školskom Vojvodine, bio sam prvi i plasirao sam se na državno školsko olimpijske igre učenika Republike Srbije i tu sam također bio prvi. Koliko dugo treniraš judo? Treniram 8 godina. Zbog čega si se odlučio da treniraš upravo ovaj sport? Pa, zato što porodica mi je cijela u sportu, a i tata mi je trenirao judo. Ovi uspjesi svedoče o izuzetnom trudu i posvećenosti đaka, kao i podršci koju dobijaju od svojih nastavnika i školskog osoblja. Također, oni su pravi primjer bogatstva koje Banovačka obrazovna ustanova pažljivo neguje.